Poštovani gledalci, pratite centralne vesti televizije Viminacijom za četvrtak 15. decembar. Ja sam Ivona Bročeta. U Malom Crniću održan sastanak poljoprivrednika i rukovodstva lokalne samouprave. U Kostolcu sutra počinje dečija novogodišnja likovna kolonija. Vreme sutra promenljivo oblačno sa dnevnom temperaturom od 0 stepeni. U opštini Malo Crnić je održan i sastanak rukovodstva lokalne samouprave sa poljoprivrednicima sa teritorije opštine, a sastanku su prisustvovali i stručnjaci poljoprivredne savjetodavne i stručne službe Požarevac. Juče u sali Fedras u Malom Crniću održan sastanak sa poljoprivrednim proizvođačima opštine Malo Crnić, na kome je prisustvovalo rukovodstvo opštine sa eminentnim stručnjacima iz oblasti poljoprivrede. Prisutne poljoprivredne proizvođače sa područja opštine Malo Crniće u ime domaćina pozdravio Maleš Antonijević, predsednik opštine, dok ih je u ime poljoprivrednog savjetodavne i stručne službe Požarevac pozdravio direktor Aleksandar Stojanović. Ovaj sastanak je pre svega zamišljen tako da to bude radni sastanak i što se tiče nas ovde koje će da predstavim naravno, a i vas poljoprivrednih proizvođača gde ćemo čuti vaš glas, gde će po prvi put, ja mislim da po prvi put, ovako jedna rasprava pred usvajanje budžeta da bude otvorena, da bi na osnovu vaših želja, planova, onoga što smatrate da je potreba da se opština uključi opštinskim budžetom, pomogne vašu poljoprivrednu proizvodnju i delatnost, da upišemo, zapisnik će ovde svakako da se vodi danas i na osnovu toga ćemo ministarstvo pustiti na saglasnost mere koje ćemo u 2017. godini sprovoditi. Nema konkurisanja kod lokalne samouprave i ministarstva po istom osnovu. To da znate kad dajete konkurs, da je preporuka svih da lokalna samouprava daje subvencije koje ne daje ministarstvo poljoprivrede. U budžetu za 2017. godine u ministarstvu poljoprivrede su već definisane uvećana sredstva za takozvane investicije u poljoprivredi, gde će biti mnogo više izdvojeno sredstava za nabavke, izgradnju vinarija, proizvodnju alkoholnih pića, ono što se radi na gazdinstvima, preradu voća, povrća, mleka i ostalo. Što se tiče izgradnja hladnjača i celog tog sistema, prosto je nemoguće da lokalna samouprava može napraviti hladnjaču, da upravlja s njom, rukovodi i radi. Prisutni ste svi da se poslednjih do 1. decembra su se ugasili sve agencije koje su bile vezane za lokalne samouprave, gde spada i direkcija za izgradnju i prešlo određene kako koja je lokalna samouprava napravila način na koji treba drugačije da funkcioniše, da se bavi održavanje kulturne infrastrukture, komunalne i tako dalje. Nemoguće je da to uradi lokalna samouprava i da sama ona time rukovodi i upravlja. Ono što može lokalna samouprava jeste da izvede određen procenat sredstava koje može da sufinansira nekome ko želi da izgradi. Ali na ovu količinu sredstava koje se izdvaja uopšte ni malo crniće, to je prosto nemoguće. Mislim, na 6 miliona koje već ima neraspoređeni koje treba da se uložu u dalje izgradnju, onda najbolji način je kad sami proizvodjači udruže da imamo primere koje su radili kuću, radili u ostalo. U ostalim opštinama u okruženju i na taj način subvencionišu. Grad Požarevac je u ovoj godini dao jednu subvenciju, jednu sufinansirao za unapređenje rada udruženja poljoprivrednika, gde su sami poljoprivrednici kroz udruženje javili za nabavku određenih sredstava i ulaganje, tako da su potraživali sredstva za izgradnju sušare i za nabavku mašinskog prstena. Ispunili su sve uslove i dobili su pomoć od grada za nabavku tih sredstava, tako da su oni već sad to bavili. To je način na koji vi možete to da nabavite i izgradite ovde u opštini Malo Crniće. Poljoprivrednim proizvođačima su govorili predstavnici odeljenja za poljoprivredu opštine Malo Crniće, zatim je Jorgovanka Vlajkovac, diplomirani inženjer, samostalni stručni saradnik u ratarstvu, i Milena Zafirović-Stojanović, diplomirani inženjer, samostalni stručni saradnik za voćarstvo ispred Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe Požarevac, kao i Ana Đurić ispred Regionalne razvojne agencije Braničevo Podunavlje. Poljoprivrednici su u otvorenom razgovoru postavili pitanje i govorili o svojim problemima, što je uneto u zapisnik koji će biti prosleđen resornom ministarstvu za poljoprivredu.
Sastanak je organizovan povodom sprovođenja javne rasprave i dogovora oko usmeravanja novčanih sredstava za subvencionisanje poljoprivredne proizvodnje, kojom bi se pospešila poljoprivredna proizvodnja i olakšao život na selu. Opština Veliko Gradište raspisala je konkurs za dodelu sredstava iz budžeta za finansiranje projekata od javnog interesa koja će realizovati udruženja u toku 2017. godine. Pravo učešća na javnom konkursu imaju udruženja sa programima od javnog interesa u sljedećim oblastima: boračko-invalidska zaštita, društvena briga o deci, zaštita izbjeglica, podsticanje nataliteta, pomoć starima, zdravstvena zaštita, zaštita i promovisanje ljudskih prava i manjinskih prava, podsticanje obrazovanja, nauke i kulture, zaštita životne sredine, poljoprivreda i narodno stvaralaštvo, održivi razvoj, zaštita potrošača, razvoj i negovanje međudržavne saradnje, unapređenje i razvoj sporta, zaštita životinja, borba protiv korupcije, humanitarni i ostali programi u kojima udruženja isključivo i neposredno slede javne interese. Konkurs je objavljen 14. decembra, a rok za podnošenje prijava je 20 dana od dana objavljivanja. Dom zdravlja u Žagubici nedavno je dobio donaciju u računarskoj opremi, a donator je kompanija Avala Resources. Avala Resources je kompanija poznata po izrazito razvijenoj društvenoj odgovornosti i najčešće ulaganja su u zdravstvo i školstvo jedne lokalne zajednice. Ovoga puta dobra poslovna praksa kompanije nastavljena je sa Domom zdravlja u Žagubici, doniranjem vredne kompjuterske opreme koja se sastoji od 4 računara i štampača, zahvaljujući kojima će biti lakše organizovano evidentiranje pacijenata, ali i prijem i zakazivanje pregleda. Danas smo potpisali sa kompanijom Avala ugovor o donaciji računarske opreme koja ima veliki značaj za naš dom zdravlja jer će biti znatno poboljšan rad same ustanove samim tim što su računari neophodni uvođenjem integrisanog zdravstvenog informacionog sistema gdje ne može da se obavlja rad bez računara i bez štampača. Zakazivanje pregleda, upućivanje pacijenata i sve što je predviđeno programom. To će mnogome olakšati rad sa pacijentima i smanjiti njihova čekanja za pregled. Smanjiti čekanja pacijenata jer nije isto raditi na jednom računaru i na 2 ili 3 računara kada ima dovoljno opreme. Svedoci smo svi godinama unazad veoma istaknute društvene odgovornosti kada je kompanija Avala u pitanju. Ovo je samo jedna, kako smo već rekli, u nizu donacija. Bilo ih je još i kako ste zadovoljni dosadašnjom saradnjom? Dosadašnja saradnja sa kompanijom Avala je na zavidnom nivou. Trudit ćemo se da tu saradnju i dalje nastavimo na najbolji mogući način. U posljednjih nekoliko godina kompanija Avala Resources Žagubičkom domu zdravlja donirala je vozilo za kućnu negu pacijenata, ampuliranu terapiju, 2 godine je izdvajana plata za 2 lekara i 2 medicinske sestre, obezbeđena je i vaga za merenje novorođenčadi, drva za ogrev i računari. U poslovnoj politici Avala Resources je i donacija. Donacija uglavnom, mi znači kao prva stvar je vezana za zdravstvo i školstvo. Doniramo mi i druge manifestacije, ali u principu znači uvijek je to zdravstvo i školstvo jer time pokrivamo najveći dio stanovništva. Izuzetno smo zadovoljni sa saradnjom Doma zdravlja, naravno u svim ovim godinama nekad je bilo malo više, malo manje mjesta za donaciju, ali smo prepoznavali zajedno sa rukovodećim kadrom u Domu zdravlja ono što je bitno za njih, odnosno bitno za stanovništvo. Ovog puta bih željela da izrazim znači, želju da što manje se radnici u Domu zdravlja imaju posla u sljedećoj narednoj godini, da žitelji budu zdraviji, da im poželim srećnu novu godinu i božićne praznike, da sarađujemo i svih narednih godina, kao što smo i do sada. Uspješna akcija predstavlja i najbolji mogući način privođenja kraju još jedne kalendarske godine. Želje za uspješnim i narednim periodom su obostrane, a osnovni motiv i glavni pokretač svih daljih koraka je dobrobit pacijenata. Od petka 16. decembra u organizaciji Kulturno-sportskog centra Kostolac, a pod pokroviteljstvom Gradske opštine Kostolac, u prostorijama Odeljenja Narodne biblioteke Ilijam Petrović u Kostolcu bit će održana trodnevna dečija novogodišnja likovna kolonija.
U Galeriji savremene umetnosti u Požarevcu otvorena je izložba umetnika Lazara Đakovića, slike od furnira Intarzija. Nakon otvaranja, umetnik je održao kratko predavanje o izradi slika na furniru i intarzi prisutnim đacima i izrazio želju da se ova tehnika umetnosti nastavi i ne zaboravi. Izložba je otvorena do 26. decembra, a ulaz je slobodan. U Narodnoj biblioteci Ilije M. Petrović u Požarevcu u petak 16. decembra biće održano veče posvećeno 400-godišnjici smrti Miguela de Cervantesa. Gosti će biti profesor dr. Jasna Stojanović i studenti katedre za iberijske studije Filološkog fakulteta u Beogradu. U petak 16. decembra u organizaciji Saveza društava inženjera i tehničara grada Požarevca, Društvo održavalaca sredstava rada grada Požarevca, Visoke tehničke škole strukovnih studija, Požarevac i Inženjerske komore Srbije u prostorijama Visoke tehničke škole biće održano savjetovanje na temu savremene metode tehničke dijagnostike. Savjetovanje počinje u 12 sati, a predavači su istaknuti stručnjaci iz ove oblasti. Zbog radova na zameni brojila u petak 16. decembra u periodu od 9 do 15 sati bez električne energije ostaće potrošači u ulici Kosta Braševića, dok će zbog zamene stuba u vremenu od 8 do 14 sati bez električne energije ostati potrošači u Kosmajskoj ulici i delu Ohridske do Starog groblja. I ove godine privredno društvo Automirkos d.o. pripremilo je akciju za penzionere olakšicu pri registraciji automobila. Ekipa Automirkosa se trudi da maksimalno svim svojim klijentima uvijek izađe u susret. Pa tako smo i ovoga puta pripremili jednu posebnu akciju za naše drage i poštovane penzionere. Naime, uz komplet registraciju u prostorijama naše firme, tehnički pregled će koštiti samo 500 dinara. To naravno podrazumeva da ćete kompletnu dokumentaciju dobiti bez odlaska u MUP, a naše prijatno osoblje će vaš boravak u našoj firmi učiniti još lepšim uz neko osveženje koje ćete biti ponuđeni, tako da taj dolazak koji će trajati relativno kratko učini još boljim i prijatnim. Akcija će trajati od 15. decembra 2016. godine do 15. februara 2017. godine. Na vama je samo da ponesete vaš poslednji penzioni ček, a sve ostalo ćemo završiti mi. Sve bliže informacije mogu se dobiti na telefone 064 822 3423 i 064 822 3426. U sklopu obeležavanja 60 godina košarke u Požarevcu, sinoć je u holu Kulturno-sportskog centra održano veče košarke. Uz izložbe fotografija, zapisnika sa utakmica, pehara i medalja koji svedoče o bogatom istorijatu košarke u gradu, a koja je otvorena u holu Kulturno-sportskog centra Požarevac, juče je otvorena nedelja košarke. Na večeri košarke prisutnima su se obratili direktor Kulturno-sportskog centra Požarevac Nenad Mitić, Ana Miljanić, član gradskog veća zadužena za sport, omladinu i turizam i predsjednik košarkaškog kluba Požarevac Darko Milivojević. Nenad Mitić izrazio je zadovoljstvo što je na čelu ustanove koja je dom požarevačkih košarkaša, nadajući se da će ova igra ponovo imati status i uspehe kakve zaslužuje. Ana Miljanić, koja se našla na fotografijama izložbe kao osvajač prvenstva sa ekipom Beogradskog Partizana, izrazila je zadovoljstvo trenutnim naporima da se košarka u Požarevcu još više populariše među mladima. Zaista sa velikim zadovoljstvom vam se obraćam ovde danas. Sigurno ne bih imala tu priliku da nije košarke, koja je sastavni deo mog života dugi niz godina i koja mi je mnogo toga donela. Sportsku karijeru, koje se uvek rado sećam, Zvezdu, Partizan, Beopetrol, Vojvodinu, Igokeu, prijateljstva koje će sigurno trajati čitav život i ono trenutno najbitnije, najodgovorniju poziciju što se sporta tiče u gradu Požarevcu. Time je, čini mi se, zaokružena jedna celina, jer sam nekako kao igrač uvek nosila neku tugu što nikada nisam nastupala za svoj grad, što nikad nisam nosila ime grada na dresu, grb grada, a eto sada
baš zahvaljujući toj košarci ja sam obučena u dres grada od glave do pete 24 sata dnevno svakog dana, naravno na moje veliko zadovoljstvo. Srbija je definitivno zemlja košarke, košarkaška smo nacija, prate nas uspesi svuda, kako pojedinaca, tako i ekipa, pa kruna svega toga i reprezentacije. Evo, na poslednjim olimpijskim igrama košarka je bila jedini sport koji je imala predstavnike i u muškoj i u ženskoj konkurenciji, i to ne samo predstavnike, već su i muška i ženska reprezentacija Srbije doneli medalju sa olimpijskih igara u Riju. Ljubav prema sportu je zaista naširoko poznata širom Srbije i asovi se rađaju širom naše zemlje, a ja sam sigurna da će košarkaški klub Požarevac pružiti šansu svakom mladom čoveku, detetu da pre svega postane dobar čovek, a onda naravno dobar sportista, dobar košarkaš, i samo mogu da poželim klubu da sledeću veliku manifestaciju dočekamo u što višem rangu. Danas je u sklopu manifestacije 60 godina košarke u Požarevcu u hali sportova održana promocija knjige Milana Smiljanića o istorijatu ovog sporta. Posle duge takmičarske sezone, Paragliding Liga Srbije u preciznom sletanju je konačno završena, a ekipni prvaci Srbije u disciplini precizno sletanje paragliderom za 2016. godinu su Požarevljani okupljeni u klubu Beli Orlovi. Na drugom mestu se ove godine našao klub Berkut iz Vršca, a na trećem Golija iz Raške. Sutra će biti promenljivo oblačno i hladno vreme sa slabim severozapadnim vetrom. Jutarnja temperatura će biti -4, a maksimalna dnevna neće preći nulu. Tokom vikenda takođe hladno vreme sa jutarnjim mrazevima i dnevnim temperaturama oko 2 stepena. Poštovani gledaoci, bile su ovo centralne vesti televizije Viminacijum. Pratite i dalje naš program. Prijetan dan!